Put oslobođenja, put povjerenja. Uskoro će novih 20 hranitelja iz 12 porodica koji su prošli sveobuhvatnu obuku prihvatiti djecu bez roditeljskog staranja u one porodice za koje su centri za socijalni rad procijenili da su odgovarajuće. Na području Tuzlanskog kantona trenutno je 112 hraniteljskih porodica. Priča Vahidina Mujagića. U Tuzli postoje 54 hraniteljske porodice. Jedna od njih je porodica Izete Borić, koja je pored svoje troje djece prihvatila djevojčicu s poteškoćama u razvoju nakon smrti majke. Djevojčica Esmeralda je u porodici Borić već 9 godina. Zadovoljna sam velikim uspjehom, dijete je odličan đak, baš primjer za svu djecu, a onda što je najvažnije, roditelj koji želi da to, ljudi koji želi da prihvate tako nešto, trebali bi da razumno razmišljaju da to nije neki bauk i da prihvate. Dobro bi bilo svako ko može da pomogne nekome, pogotovo ko je iole i mučniji i bolje situiran. Kad sam došla, bilo mi je toliko drago i super je bilo, puna djece je bilo i tako. Drago mi je što se svi druži, Ivano, super mi je. Esmeralda je odlična učenica, a u budućnosti, kaže, namjerava biti fizioterapeut. Ovo je samo jedan primjer hraniteljskih porodica koje su nedavno prošle i obuku, kao osnovu zakona o hraniteljstvu na nivou federacije, koji stupa na snagu početkom marta. Zakon je predvidio i nove oblike hraniteljstva. Ono što je novina u tom zakonu jeste da su ujednačene naknade na nivou federacije, da se prvi puta razlikuje, uvedena je odvojena naknada za rad hranitelja, naknada za troškove djeteta. Uzrast djece je od rođenja dok ide u školu. Dakle, do 18, odnosno ako studira, može biti i dok studira. U Tuzlanskom kantonu trenutno ima 112 hraniteljskih porodica, a budžet za ovu godinu je 1.100.000 maraka za djecu i odrasle. Zainteresovanost za hraniteljstvom raste iz godine u godinu. Već 10 hranitelja, znači, podnijelo je nove zahtjeve i već sada nakon marta mjeseca, kada, znači, stupi zakon na snagu, ćemo oformiti, znači, i edukacije za te potencijalne porodice. Na nivou federacije 5 kantona je uključeno u ovaj projekat. Nadležni očekuju da će cilj biti postignut, odnosno da što više djece ima priliku odrastati u porodici, gdje će im biti pružena neophodna ljubav i podrška.